Crna Gora kao odgovorna članica međunarodne zajednice ne može zatvoriti oči i čekati da rat u Ukrajini prođe, već će po riječima ministra vanjskih poslova Đorđa Radulovića podržati sankcije koje je Evropska unija spremila za Rusiju. Očekujemo da taj paket sankcija dođe na usklađivanje kod nas za nekih 10 do 15 dana i mi ćemo, dakle, imajući u vidu da mi politički nismo neutralni, a nismo ni vojno jer smo članica NATO-a, dakle, pratiti ono što je zapravo su naši spoljno politički prioriteti. Dakle, pridružit ćete? Da, pridružit ćemo se sankcijama. Opravdanja za ono što se događa u Ukrajini nema, poručuje šef diplomatije koji se pridružio evropskim i NATO partnerima i pozvao Rusiju da odmah prekine napade i poštuje suverenitet i teritorijalni integritet Ukrajine. Ja sam siguran da ni oni crnogorski građani koji tradicionalno gaje simpatije prema Rusiji ne mogu naći riječi opravdanja i razloge za ono što se trenutno dešava. Zašto? Jer nije u našem duhu da opravdavamo neisprovocirani i ničim izazvani napad. U ovom trenutku u Ukrajini je 16 crnogorskih državljana, a diplomatski predstavnici su u kontaktu sa svima koji žele da napuste ratom zahvaćena područja, kaže Radulović. Dodaje da je otežavajuća okolnost to što je vazdušni saobraćaj zatvoren, a putevi opterećeni uslijed velikog broja građana koji pokušavaju da se evakuišu. Na sigurnom bi do kraja dana trebalo da bude i ambasadorka Crne Gore u Ukrajini, Dragica Ponorac, koja je povučena iz Kijeva. Do juče bilo je 20-ak naših državljana koji su bili u Ukrajini, a danas, prema informacijama koje imamo, 4 državljana je odlučilo da napusti Ukrajinu. Pored ambasade u Kijevu, da kažem, alarmirali smo ambasade u susjednim zemljama u Poljskoj, Mađarskoj i Rumuniji i oni imaju samo jedan jedini zadatak, da pomognu našim državljanima da dođu na sigurno. Od pomoći može biti i generalni direktorat za konzularne poslove i dijasporu Ministarstva vanjskih poslova, pa svi zainteresovani građani mogu kontaktirati broj i mail koji vidite na ekranu.